Muška rukometna reprezentacija Srbije sinoć je u Lalinu izgubila prvu utakmicu baraža za plasman na svetsko prvenstvo od Španije rezultatom 32-28. Priliku da obezbedi učešće na šampionatu sveta naši rukometaši će imati 12. maja na revanšu u Novom Sadu. Najzaslužniji za pobedu Španije, pored golmana, bio je Aleks Dušibajev sa 6 pogodaka, a u selekciji Srbije najefikasniji su bili Miloš Kos, Vanja Ilić i Milan Jovanović sa po 5 golova.